Ujedinjena Srpska spremna je za lokalne izbore, a stanje na terenu pokazuje da ova stranka dobro kotira među biračima. Jedan je od zaključaka sa sjednice predsjedništva stranke. Imaće i kandidate za načelnike i gradonačelnike nekoliko lokalnih zajednica. U postupku su formiranja lista, kostur lista je dostavio veliki broj opštinskih odbora. Onaj dio koji, da kažemo, je pred nama, to je razgovori sa koalicionim partnerima, prevashodno sa SNSD-om oko načelničkih pozicija i, da kažemo, međusobne podrške i razgovora na tu temu. U svakom slučaju to je nešto što ide, kako bih rekao, u narednom vremenu. Stanje stranke konstatujem jako dobro, raspoloženje jako dobro, energija odlična. Šef izbornog štaba biće Milan Petković. On kaže da nije isključeno ni da Ujedinjena Srpska ima kandidata za gradonačelnika Banja Luke, ali da će o tome razgovarati sa koalicionim partnerima. Banja Luka nije donijela odluku, imat ćemo sigurno predsjedništvo i gradski odbor u Banja Luci, pa ćemo vidjeti koga ćemo podržati. Koliko mi je poznato, SNSD još nije ni istakao svog kandidata. PDP također nije istakao kandidata, osim što Draško Sanivuković sam sebe promoviše za kandidata. Tako da vidjet ćemo ko će još biti. Jelena Trivica najavljuje kao kandidat. Moguće da će Ujedinjena Srpska imati svog kandidata, ne treba nikada isključiti tu mogućnost. Imamo sigurno dovoljno dobrih i kvalitetnih kadrova koji bi mogli biti kandidati, pa i kasnije i na načelnik, odnosno gradonačelnik. Stevandić je rekao i da očekuje da će doći do pregovora sa Evropskom unijom i da će BiH dobiti status kandidata.